Aktuelne vremenske prilike ukazuju da smo u periodu povećenog rizika od požara na otvorenom. Sreten Savov, koordinator Gradskog štaba za vanredne situacije, podsjeća da je neophodno da svako od nas preduzme mere da do požara. Preduzimati mere da ne dođe do požara, gde paliti vatru, najmanje 200 metara od šume, gasiti vatru gde se ona koristi, voditi računa o cigaretama, pikavcima i drugim opasnostima koje mogu da se desu zbog nekog neodgovornog ponašanja. Dakle, o svemu sad moramo da vodimo računa. Evo sad vodimo računa o zdravlju zbog ogromnih velikih vrućina, sledeće nam je već požar. Znači, spremimo se i za neku drugu opasnost. Iz sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova apeluju na građane da ne pale travu i rastinje na takvim područjima, posebno na obodima šuma i blizu poljoprivrednih površina zbog opasnosti od širenja požara koji može ugroziti živote građana i naneti veliku materijalnu štetu. Grad Pirot posljednje godine intenzivno radi na unapređenju sistema za ovakve intervencije. Dobrovoljno vatrogasna jedinica jedan je od ključnih elemenata tog sistema, kaže Savov. U planu je formiranje novih jedinica i jačanje vatrogasnog saveza na teritoriji Pirotskog okruga, ističe Savov. Mi ćemo od septembra vršiti obuku još 10 pripadnika iz Pirota za Pirotsku dobrovoljnu vatrogasnu jedinicu i 10 pripadnika iz Babušnice. Dakle, mi sad radimo i na tom širenju mreže dobrovoljnih vatrogasnih jedinica da bismo napravili jedan vatrogasni savez dobrovoljnih vatrogasnih društava na teritoriji Pirotskog okruga. Treba će nam tri. Imamo jednu, druga je formirana, jedinica je u fazi formiranja u Babušnici i proširiti savez u Pirotu, odnosno društvo u Pirotu. Povećat ćemo jedinicu do kraja godine, opremiti je i imati još više ljudi. Uz Babušnicu sa njima možemo da sarađujemo i da zajedno radimo na tim aktivnostima gašenja požara i drugim opasnostima. Dobrovoljna vatrogasna jedinica između ostalog ima i savetodavnu ulogu da građane informiše, ukaže im na opasnosti i mehanizme zaštite. Bataljon koji radi u sklopu sektora za vanredne situacije kao deo MUP-a između ostalog može i da kazni nesavesne i neodgovorne građane ukoliko do požara dođe. Podseća da su zakonom o zaštiti od požara propisane novčane kazne za kršenje zakona. Kazna za spaljivanje strnih useva za fizička lica iznosi 10.000 dinara, a za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara.